korporacije, jedan IBM, jedna Coca-Cola, zatim ove državne i međunarodne organizacije tipa OPEC-a, NATO-a, jel da, Evropske unije, sad su najnormalniji termini diplomacija Evropske unije, diplomacija NATO-a, diplomacija OPEC-a, jel da. Dakle, promijenili su se subjekti, a ono što je najvažnije i što je konačno odlučilo i hrabrilo me da pišem ovakvu knjigu je da su kao subjekti međunarodnih odnosa se u tih 30. godina nametnuli i bili prihvaćeni od teoretičara i takozvani sub-state entities ili constituent states, pripadajuće države unutar više nacionalnih država, tipa Quebeca, Katalonije, Baskije, Škotske i tako dalje. Ko može danas negirati vanjsko-političke ambicije ili pak čak i diplomatske poteze i veze jedne Katalonije, jedne Škotske, Quebeca i tako dalje. E to me konačno uvjerilo da i u hrvatskoj diplomaciji, iako hrvatski narod nije imao svoju suverenu državu, da zapravo mi možemo govoriti o povijesti hrvatske diplomacije. Zbog naše specifične situacije u kojoj smo mi bili samo formalno državnopravni subjekt unutar više nacionalnih širih državnopravnih zajednica kao što su Hrvatsko-Ugarsko kraljevstvo, pa Habsburška monarhija, pa Austro-Ugarska monarhija, pa Kraljevina Jugoslavija, pa Socijalistička federativna republika Jugoslavija. Problem hrvatske diplomacije je bilo teško konceptualno razviti. Ja sam tu, ako smijem tako reći, neskromno razvio nekoliko koncepata. Jedan od njih zovem internalizirana demokracija, diplomacija, koja se odnosi na odnose Zagreba i hrvatske političke elite naspram Ljubljane, naspram Beograda, naspram Zagreba, a u prethodnom razdoblju naspram Budimpešte, naspram Berlina, odnosno Beča. Dakle, interna diplomacija unutar tih više nacionalnih širih državnih zajednicama u kojima su hrvatske političke elite preko sabora ili individualno održavali diplomatske pregovore u kojima su se sklapali ugovori, raskidali državni ugovori, recimo samostvaranje Jugoslavije, ako hoćete, nije rezultat neke hrvatske službene diplomacije, nego jednog drugog oblika specifičnog diplomatskog djelovanja koji je stjecajem okolnosti hrvatski narod bio prisiljen razviti, a to je iseljenička, odnosno emigrantska diplomacija. Znači, Jugoslavenski odbor je bio skupina hrvatskih političkih emigranata koji su sklopili takozvani krski ugovor na bazi kojeg je nastala Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. Znači, hrvatska emigrantska diplomacija je stvorila Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca, odnosno Kraljevinu Jugoslaviju. Sličan primjer emigrantske diplomacije bile su, sad ja govorim o temama jer ja sam već, ako smijem to priznati, u mojoj drugoj knjizi, prvu sam već absolvirao davne, ustaška i s druge strane komunistička. I jedna i druga su zapravo bile pod paskom ili pod nadzorom ili vođene od svojih sponzora, s jedne strane fašističke Italije i Mussolinija koja je pripremala ustašku diplomaciju, odnosno sa ustaškom emigrantskom diplomacijom pripremala stvaranje NDA, a s druge strane je bila Staljinova kominterna koja je sa svojom komunističkom emigracijom pripremala stvaranje koja se odnosi na federalne Zagreba, Jugoslavije, odnosno hrvatske federalne jedinice Jugoslavije. Znači, ta emigrantska diplomacija je igrala ogromnu ulogu u raznim razdobljima hrvatske diplomatske povijesti. I konačno, treći oblik specifične diplomatske aktivnosti koju su Hrvati stjecajem takvih političkih i povijesnih okolnosti morali njegovati je takozvana podzemna ili tajna diplomacija.
hrvatski politički aktivisti, ugledni naši likovi iz naše političke povijesti, Zarčević i mnogi drugi, oni su svi imali tajne političke, odnosno diplomatske pregovore, a najvažniji od njih, barem u prvom dijelu knjige koji je sada pred vama, su bili tajni pregovori, inače potpuno, rekao bih, nepoznati u našoj historiografiji i kolektivnoj svijesti, tajni pregovori Ivana Frankopana X, kneza Ivana Frankopana X sa sultanom Sulejmanom o uspostavi Hrvatskog kraljevstva koje bi bilo pod novim seniorem Osmanskim carstvom, za razliku od Habsburgske monarhije koja je bila dotadašnji senior. I drugi, izvinite, emigrantske, sebe spomenut ovdje, dakle, mi tu ne govorimo i ne želim govoriti o zavjeri Zrinsko-Frankopanskoj, nego o tajnoj diplomaciji ili podzemnoj diplomaciji Petra Zrinskoga i Frane Krste Frankopana, koji su također sa Muratom IV, Mehmedom IV, pokušavali dogovoriti uspostavu Hrvatskog kraljevstva koje bi uz određeni danak, neovisno Hrvatskog kraljevstva, koje bi uz određeni danak priznalo seniorski položaj Osmanskom carstvu. Znači, to su bile te razne specifični oblici diplomatskog djelovanja, a da ne spominjem, naravno, evo tu je profesor akademik Šanjek, o mnogobrojnim izuzetno talentiranim, genijalnim hrvatskim diplomatima koji su bili angažirani od strane Svete Stolice i koji su ogromnu ulogu imali u pregovorima koje je pak Sveta Stolica vodila sa mnogim evropskim poglavarima, poglavito ruskim carem, pokušavajući uspostaviti ekumenski jedan proces koji eto i do dan danas ostaje otvoreno i nerešeno pitanje. U njima su hrvatski diplomati, sve inače prelati, naravno katoličke crkve, igrali veliku, su se vodili ulogu. Eto, nacionalnim interesima, specifičnosti hrvatske diplomacije iz razdoblja do 1918. Sad ne znam ako imam još minutu, ako ne. Pitanje se sad tu zanimljivo postavlja, posebno za autora, u kojoj mjeri je njegova interpretacija hrvatske diplomatske povijesti nužno da bude revizija hrvatske diplomatske pa i političke povijesti. Revizija je svakako jedan vrlo odiozan i prijeporan termin u dnevno-političkoj praksi, međutim, po mom shvaćanju, revizija, ili ja bi to nazvao novo čitanje hrvatske povijesti, je definitivno nužan korak. Mi smo, hrvatska historiografija posljednjih 100-tinjak godina ili više, djelovala u duhu svoga vremena, ali ne samo u duhu vremena, nego i pod pritiscima i ideološkim ograničenjima postojećih režima u kojima se je sudjelovala Hrvatska, a to nisu, nijedan od njih nije bio ni demokratski, niti je Hrvatska imala ravnopravni položaj, nego su to bili autoritarni, totalitarni režimi u kojima je Hrvatska igrala podređenu ulogu, imala samo formalni državno-pravni status. Dakle, u takvim okolnostima Hrvati su bili, mi smo prisiljeni u ovom trenutku raditi jednu reviziju, stavljati u novi kontekst pojedine povijesne procese, događaje i pojedince. Od čuvene bitke Sigetske, o kojoj ja imam svoje specifično mišljenje, o njenom značaju i mjestu u hrvatskoj političkoj povijesti, preko uloge političkih prvaka kao što su bili Ljudevit Gaj, Eugen Kvaternik, Starčević i neki drugi, ja imam o njima jedno novo mišljenje, jedno novo čitanje, zato što smatram da je hrvatska historiografija u razdoblju u kojem nije postojala hrvatska neovisna država, suverena država, bila prisiljena biti, da to kažem, blagonaklona, da ne kažem oportunistička prema mnogim od tih događaja, procesa i pojedinaca, kako bi narodu
ostavila šansu i pružila im neke svjetljenike moralno-političke na bazi kojih ili čijim primjerom bi se trebali voditi u borbi za svoju suverenost. Danas, kad već 25 godina imamo svoju državu, nama više nije važno da imamo jedan nekritički stav prema tim nekim događajima, procesima. Sad možemo otvorenije govoriti, imamo svoju državu i možemo bez kompleksa govoriti o njihovim dobrim i lošim stranama, pogreškama itd. I u tom smislu sam ja određeni napor izvršio u mojoj knjizi, pa molim za one koji će se možda naći malo osupnuti i, ili čak šokirani nekim ocjenama, da to razumiju u tom kontekstu. To bi bilo sve što sam htio reći. Kad budete čitali ovu knjigu, vidjet ćete, dakle, dogovarali smo Darko i ja onu dopustivost koja izaziva polemiku. Znate, kad se samo piše nešto što bi moglo biti propitano i do kraja egzaktno, onda se postavlja pitanje kako što izgleda s druge strane zavjese, kako je povijest stvarala svoje vrste zavjese, a druga stvar, znanost se razvija i mogućnosti su, dakle, uvida s druge strane, onda su akceptirana i mišljenja u knjizi s kojima mišljenja koja su i drukčija od Darkovih stavova. To je bilo dobro, ta dopustivost izaziva jednu ozbiljnu polemiku, odnosno raspravu, i uključuje svakog čovjeka da na neki način potrudi se izučiti određene stvari. Smatram da je ova knjiga čak i udžbenik, jedan prekrasni udžbenik, tako ilustrirana. Moram zahvaliti našem glavnom našem uredniku Deniveru Vukeliću, evo zavrijedio jedan pljesak kad je ovako krasno napravio knjigu. Ovdje su naši prijatelji iz Ževča, škola, onda ministri iz Bosne i Hercegovine, naši prijatelji iz Bosne, iz Srbije, naši ravnatelji iz svih hrvatskih krajeva, iz svih škola, srdačno vas sve pozdravljam, molim vas pozdravimo i sve jednim krasnim pjesom. Kad sam bio na sajmu u Beogradu, onda je direktor Zavoda za udžbenike završavao jednu svoju promociju, onda me je pozvao ad hoc da govorim nešto, nisam ni znao uopće o čemu se radi, onda sam rekao, ej vi dragi prijatelj, čuvajte svoj identitet kao što ga mi čuvamo. Zapravo nemojte pogriješiti, tamo da smo mi pogriješili, uostalom mali narodi uvijek će činiti kritičnu masu one opaske koja može govoriti i dati prilog njihovoj budućnosti. Zato vas srdačno sve pozdravljam, drago mi je da ste došli ovdje i da smo danas se okupljali oko ove knjige, a to nas zadužuje da se uvijek okupljamo oko knjiga, jer da nije bilo kulture, vrlo vjerojatno da bi danas imali o čemu govoriti. Evo još da vam odjavi ovo naš dragi urednik, još jedan put zahvaljujem Deniveru. Hvala doktoru Žužulu. Evo ja bih na kraju još samo osim dakle, uvaženom autoru, Darku Bekiću, što je iskazao veliko povjerenje u nas kao izdavače i što smo dakle, zajedničkim snagama objavili ovu knjigu, zahvalio i uvaženom gospodinu predstavljačima, akademicima Rudolfu i Šanjeku. Zahvalio bih i uglednoj gospodinu recenzentima koje evo, nisam ovoga spomenuo, to su bili dakle, gospodin koji je trenutno ovoga mene ravnatelja, odnosno dekana fakulteta, profesor Željko Holjevac i gospodin doktor Goda Ravačić, zamjenik ravnatelja Instituta za hrvatsku povijest. Također bih zahvalio i svim ljudima koji su i u našoj kući i izvan kuće sudjelovali na ovom velikom projektu, Grafičkom zavodu Hrvatska koji je tiskao ovu knjigu, svojoj suurednici Sonji Miličević Vukelić koja je radila na samom indeksu koji je bio veliki opsežni posao, te svim ostalim vrijednim lektorima, ljudima koji su zajedno sa autorom i svima nama napravili jednu zajedničku sinergiju da ova knjiga bude sjajna i da je prepustimo svima vama u vaše ruke. I evo pozivam vas da iskoristite i ova dva dana za sajamski popust koji god ako vam prigodom možete napraviti ovu izvanrednu knjigu. Šta ne zaboravim prenijeti jedan dojam iz Varšave kad sam bio gost kod veleposlanice Hrvatske Andreje Bekić, tu je bio Darko i Miro Gavran, naš veliki hrvatski književnik, evo kako možemo komunicirati sa svijetom,
I onda smo razgovarali kako ćemo se naći na ovoj promociji, a tu smo predstavili jednu od knjiga iz srednjovjekovlje Hrvatsko iz edicije Hrvatska Europa i predstavljao je tu knjigu Darko Bečić na velikom stadionu u Varšavi. To je bilo jako zanimljivo, međutim ja sam naučio nešto. Da ću vam tu dosjetku ispropovijeda za kraj. Darko Bečić kaže, lako bi nas oni osvojili, nego vamo u Dalmaciji, tu je bio kamen. Pa su oni vidjeli da to nije Panonija i šta ćeš, bježiš od kamena. I hvala Bogu, i kamen je pomogao da budemo slobodni. Hvala vam lijepo.